Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jesenica za sredu 16. oktobar. Moje ime je Marija Nikolić. Danas zvanično počinju radovi na rekonstrukciji puta za Vatoševo u mesnoj zajednici Ratari. Biće urađeno oko 3,5 km pomenute deonice, a radove finansiraju lokalna samouprava i javno preduzeće Putevi Srbije, potvrdio je predsjednik opštine Smederevska Palanka Nikola Vučen. On je juče sa svojim saradnicima obišao put za Vatoševo i razgovarao sa meštanima sela Ratari. Istakao je da sve što je obećala Srpska napredna stranka od preuzimanja vlasti u opštini Smederevska Palanka uspešno se realizuje i da će takva praksa biti nastavljena i u buduće. Smederevska filijala Nacionalne službe za zapošljavanje obaveštava javnost da je u toku prijavljivanje nezaposlenih lica sa evidencije ispostave Nacionalne službe za zapošljavanje Velika Plana i Smederevska Palanka za besplatnu obuku za krojenje i šivenje. Svi zainteresovani kandidati sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje koji žele da se uključu u obuku za ovo veoma traženo zanimanje mogu se prijaviti kod svojih savjetnika za zapošljavanje u ispostavi Velika Plana i Smederevska Palanka najkasnije do petka 18. oktobra 2019. godine. Smederevsku Palanku juče je posjetio Savet sajma etnohrane koji će biti održan i ove godine u Beogradu. Ovom prilikom izlagači Smederevske Palanke mogli su da predstave svoje brendove i proizvode. Memorijalna galerija Dušan Starčević na Koloni nastavlja sa predstavljanjem umetnika i njihovih radova. U subotu 18. oktobra u prostorijama galerije od 19 časova biće otvorena samostalna izložba pod nazivom Autoterapija autora Jovane Đorđević iz Zemuna. Vesti sporta: futsaleri Palanačkog Partenona uspešno su započeli novu sezonu u trećoj ligi Grupa Zapad. Na gostovanju u Vrnjačkoj Banji Palančani su pobedili domaću ekipu Olimp rezultatom 7:4 i tako najavili visoke ambicije. U narednom kolu Partenon će dočekati ekipu Oplenca Istopole. Vreme i dalje sunčano i veoma toplo za ova doba godine. Maksimalna dnevna temperatura danas će biti do 26 stepeni. Poštovani gledalci, bile su ovo vesti televizije Jesenica. Hvala vam na pažnji i prijatan dan.